Roadside, pansion, restoran i prenoćište nalazi se na Paliću na oko 2 km od termalnog bazena i ostalih sadržaja koje ova destinacija nudi. Ovaj objekat postoji od 2013. godine, a tokom ove godine sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam proširen je kapacitet sa 13 na 15 soba. Samo da se zahvalim Pokrajini na donaciji, jako puno nam znači. Svaka investicija. Povećali smo kapacitet, umjesto 13 soba sad već imamo 15, 60 ležajeva. Imamo još nove planove, ali to ćemo polako, kako bi rekli. Na novoj konkursi opet bi želeli da se priključim. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević obišao je Roadside u okviru akcije obilaska svih korisnika sredstava sekretarijata na čijem je čelu, kako bi se uverio da su sredstva trošena namenski. U ovaj objekat je putem konkursa Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam uložio preko 3 miliona dinara. Lično hoću da se uverim da su sredstva uložena na pravi način i da porazgovaram sa vlasnicima objekata kako da koncipiramo koncepte za sljedeću godinu, da vidimo šta je to što bi pomoglo da Palić ima još veći broj noćenja i mi smo upravo o tome razgovarali. Ali ono što je važno jeste da kažem da sam prezadovoljan onim što sam video, da je Roadside opravdao svoja sredstva u zakonskom roku, da je uložio ono što je tražio i da je time stekao mogućnost da može ponovo da konkuriše. Niko ko pare ne troši na namenski način, niko ko nije opravdao pare, svako ko je nenamenski potrošio sredstva biće diskvalifikovan na svakom sljedećem konkursu. Po rečima sekretara Ivaniševića, u ovoj godini je više od 50 miliona dinara putem konkursa dato korisnicima iz Severnobačkog okruga. Ivanišević je najavio i da je planirano povećanje budžeta ovog sekretarijata za narednu godinu za 23%, a raspisivanje prvih konkursa već u januaru naredne godine.